Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vjekove vjekova.
Vaskrsinu Voskrese. Miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za višnji mir i spasenje duša naših, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Mir svega sveta za nepokolebljivost sveti Božih crkava i sjedinjenje svi, Gospodu se pomolimo. I sveti hram i za one koji sa vjerom po božnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Isu pod preosvećenog mitropolita i oca našeg Joanikija i za preosvećene episkope naše, Grineja, Sergija, Kirila i Metodija, za časno prezviterstvo u Hristu džakonstvo, za sav klir i veri narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Ako vjerni hristoljubivi rod, znači za sve pravoslavne hrišćane, da im Gospodu pomogni da odole svaku neprijatelju protivniku, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za Himandrita, svete obitelji, ove visoko prepodobnom Sergija i Romonaka, i za sve u Hristu bratstvo njegovo, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za svetu obitelj ovu, za svaki grad, kraj i one koji sa vjerom borave u njima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Kako rastvorenje vazduha za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za one koji bore za putnike, bolesnike, pačenike i sužnice, za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Si izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i nužde, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojo. Gospodi pomilu. Presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičicu našu, Bogorodicu i Hristo Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge, i sam život svoj Hristu Bogu predajmo. Jako podobaje Tebje, vsjaka je slava, čest i poklonjenije, Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, nije i prisno i vo vijeki vjekov. I opet u miru, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojo. Gospodi pomilu. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu, i Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sa život svoj, Hristu Bogu predajmo.
jer je Tvoja moć i Tvoje je carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i uvijek vekova.
Thank you.
i sohrani jego na mnoga ljeta. Preosvješenjejšemu i visokodostojnejšemu Gospodinu Joannikiju Božju milosti u pravoslavnomu mitropolitu Černogorsko-Primorskomu i egzarhu svjašenoga trona Peckago. Preosvješenjejšemu i visokodostojnejšemu Gospodinu Irineju Božijeju milosti u pravoslavnomu episkopu istočnoameričkomu. I preosješenjejšemu i visokodostojnejšemu Gospodinu Sergiju Božiju milosti u pravoslavnomu episkopu bihačko-petrovačkomu. I preosješenjejšemu i visokodostojnejšemu Gospodinu Kirilu Božijeju milosti u pravoslavnomu episkopu južno-centralno-američkomu. I preosveštenu visokodostojnu Gospodinu Metodiju Božiju milosti u pravoslavnom episkopu Budinjansko-Nikšićkom mnoga jaljeta. Jesi besmene, to
Se Bogu za nas, jer smo uvereni da je
Boga pastirovaca, krvlju zaveta večnoga, Gospoda našega Isusa Hrista. Neka vas usavrši u svakome delu dobrome, da vršite volju njegovu. To reći u vama ono što mu je ugodno, kroz Isusa Hrista, kojemu slava u vekove, vekova. Amin. Mir ti, čitaču, i duhu i tvojemu. Nemudro. Aliluja, aliluja, aliluja. I živonačalnog duha, vaše visoko preosveštenstvo, vaša preosveštenstva, ozljubljeno sveštenstvo i monaštvo u Hristu, najljubljeni vernici Hristove crkve svete, iz sveg srca kličem s radošću, Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse! Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse! Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse! I radost donese i tugu, svaku tugu odnese svojim vaskrsenjem iz mrtvih. Sabrali smo se na ovom današnjem danu, kišnom danu, ali divnom danu,
jer sunce izbija iz vaših čistih srdaca i ozareva ovu našu svetinju, kao što sveti Vasilije Ostroški i Tvrdoški čudotvorac, slava mu i milost, čiju slavu slavimo na ovaj danšnji dan, i ozario nas i naša srdaca, kako bismo mogli postati svetlost ovome svetu. Sabrali smo se u okviru Hristovog vaskrsenja iz mrtvih oko onog najvećeg svedoka Hristovog vaskrsenja iz mrtvih, živog svedoka svetog oca našega Vasilija Ostroškog. Sabrali smo se oko njega jer je on čudotvorac. On preko svojih netlenih moštiju dokazuje da smrt nikako ne može da zavlada ovim svetom našim, nego da život vlada, i to život večni, život u izobilju u ovom današnjem nezaloznom danu koji ne zna za zalaskom sunca. Sabrali smo se kako bismo mogli da obnovimo u sebi za vreme ovog paskalnog perioda naše krštenje, a Bog nam je poslao više nego vidljivog znaka obnovljenje naše krštenje s ovom divnom i blagoslovenom kišom koja sapira svaki grej za nas, očišćava nas i uvodi nas u večni život. Najljubljeni, proveli smo čitav period pre velikog posta, za vreme velikog posta i sada za vreme Paske, pripremajući se za ovaj današnji dan, za ovu veliku slavu ovde u ovoj našoj svetinji. Kako? Pre velikog posta svako evanđelje je govorilo svima nama pojedinačno i zajedno. Ko smo mi? Šta smo mi? Da otkrijemo sami sebe u sebi, počevši od smirenja, počevši od one velike čežnje, želje da se sjedinimo sa Hristom po svakoj mogućoj ceni. I kada tek saznajemo ko smo mi i zašto nas je Bog postavljen ovom svetu, ulazimo u topku velikog posta i tada svako evanđelje govori ne više o nama, nego govori o Hristu. Ko je Hristos? Reče na to najmo njemu, ti si rabin, ti si sin Boži, ti si car Izraeljev, a Gospod dodaje tome, ja sam sin čoveči, želeći da svi mi upoznajemo njega kao savršenog Boga čoveka, sina Božijega i sina čovečijega. I prolazimo kroz čitav post, otkrivajući za sebe ko je Hristos i koja je njegova spasonosna misija ovde u ovom svetu. E da bismo došli do njegovog vaskrsenja i sada dolazi do onog savršenog spoja odgovor na pitanje ko smo mi i ko smo mi u odnosu na Hrista, Sina Božijeg, Sina Čovečijega. Dolazi se do one savršene sinergije, to jeste savršene sinteze dveju energija. Od nas Gospod traži ništa više sem naše slobodne volje i On nama dodeljuje od sebe blagorodno i slobodno njegovu blagodat i milost njegovu. Ovaj svet naš se nalazi u velikoj i teškoj krizi i često puta teško je videti njegovu blagodat i kako ona dejstvuje među nama. Zato Gospod nam je dodelio ovakvog svedoka njegovog vaskrsenja iz mrtvih, svetoga Vasilija, koji još uvek hoda po ovoj kugli zemaljskoj, koji leči i koji isceljuje. A to iscelenje je daleko važnije i iznad i izvan pukoga lečenja, jer svaki lekar ume da leči, a samo svetitelj ume da isceljuje, da vrati nama naše ljudsko dostojanstvo, punoću našega ljudskoga bića, da bismo otkrili sebe u Hristu.
i Hristos će nagraditi svakoga prema njegovoj zasluzi. Pogledajte, najljubljeniji, koja je razlika bila između onim divnim ženama, hrabrim, smelim ženama, mironosicama, one koje su ispratili Gospoda do njegovog krsta, stradanja, pogrebenja, bile su nagrađene time što su bile prve da saznaju o njegovom vaskrsenju iz mrtvih. I zato kad im se Gospod koji je vaskrsao iz mrtvih pojavio, rekao je ženama, radujte se, jer su one zaslužili tu neizmernu radost. A apostoli koji su pobegli, koji su se sakrili sve izuzev Jovana Bogoslova, kad je njih Hristos susreo u onom osmom danu, u onoj gornjoj sobi, šta je njima rekao? Mir vama, jer njima je bilo preko potrebno da dođu do svog mira. A Jovan, koji je bio veran do smrti i pogrebenja njegovog, beše jedini apostol koji je doživeo duboku starost i koji je umro, ako bi se moglo ikako reći, prirodnom smrću, jer smrt je sve sem prirodna. Tako i mi da upitamo sebe kako ćemo mi u našem odnosu prema Bogu da dobijemo svoju nagradu. Kao što rekoh, u ovome svetu, kriznome svetu, sve je teže i teže to otkrivati u ljudskoj duši. Međutim, kada saznajemo šta znači kriza na grčkom jeziku, krisis znači presuda. Ne znači osuda, nego presuda. I svaki svetitelj koji zna šta je značenje ortokrisija, znači šta znači pravoslavna presuda, ono što će preseći ono što ne valja u našim životama i uvesti nas na putu ka carstvo nebeskom. Zato je Bog podario svima nama, iako nismo to ni najmanje zaslužili, ovakvoga velikoga svetitelja kao što je sveti Vasilije Ostroški, čudotvorac, slava mu i milosti. Neka bi molitve ovoga velikoga svetitelja čuvale sve vas, sve nas od ovog radosnog dana našeg kišnog susreta, ali radosnog i sveradosnog susreta, do onog konačnog i sveradosnog susreta u Hristovo carstvo nebesko. Amin. Bože daj, sveti oče Vasilije, moli se za nas, isceljuj nas, vrati nam naše ljudsko dostojanstvo i uvedi nas zajedno sa sobom, jer si ti taj čudotvorac koji nam dodeljuje znake, a svaki znak je realan sam po sebi, jer ne može ni jedan znak, ni jedno čudo da ukazuje na nešto veće od sebe ukoliko nema svoju stvarnost. Amin, Bože daj, još jednom i od sveg srca kličem, Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse, najljubljeni! Srećan i Bogom blagosloven praznik, a našem dragom igumanu čestitam njegovom bratstvu u Hristu današnju slavu zajedno sa velikim mitropolitom našim gospodinom Joanikijem. Amin, Bože daj! Amin. Uma svoga recimo Gospodo je srdeca držitelju Božo Otaca naši molimo ti se usliši pomilu pomilu nas Bože po velikoj milosti svojoj molimo ti se usliši pomilu još se molimo za blagovjeni postobožni rod naši za sve pravoslavne hrišćane Još se molimo za visoko preosveštenog mitropolita našeg Joanikije, preosveštene episkope naše,
Irineja, Sergija, Kirila i Metod i za slupistu braću našu. Još se molimo Zidumanove svete obitelji, Sergija, Timandriti i za slupistu bratstvo njegovo. Još se molimo za milo, životni, zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošto, spuštenje grehu, a slugu Boži, braće ove svete obitelji. Još se molimo za blažene, nezaboravne, svete patrijarke, pravoslavne, za blagočestive care, blagovene carice, dostivače svete obitelji ove, za sve do sada preminule pravoslavne oce i braću našu, koji ovdje počinu za pravoslavne svuda. Još se molimo za one koji plodove donosi, dobrotvore u svetom i svečasnom hramu, one za one koji se trudi, koji boju, da prizudi narod, koji očekuje od tebe veliku i bogatu milost. Jer si milostivi čoveko, ljubi Bog i tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vijekove vjekova. Amin. Koji ste vjerni opet i opet miru Gospodu se pomolimo. Amin. Što ti spasi Bojom i sačuvaj nas Bože blagodaći Bojom. Amin. Jer tebi priviči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada svada uvijek i u sve vijekove vijekova. Opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Još ti spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Ne, mudrost. Da svakda čuvani vašu Tvojom, Tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vijekove vijekova. Thank you.
Yeah.
blagočestivi, hristoljubivi, pravoslavni rod naš hrišćanski. Titore, priložnike, osnivače, svešteno služitelje, obnovitelje, graditelje ove svete obitelji, da pomene Gospod Bogu carstvu svom, svakda, sada i u vjekove vjekova. Arhijerejstvo Tvoje, zapomjanet Gospod Bogu carstvi svojem, svegda nije i prisno i vo vjeki vjekov. Najsvetega patrijarha našega Porfirija i preosvećene arhijereje naše Irineja, Sergija, Kirila, Metodija, sve arhijepiskope, mitropolite i episkope pravoslavne, svaki sveštenički, monaški, čini, saltir, crkveni, slugu Božeg arhimandrita Sergija, igumanove svete obitelji sa brastom njegovim, sve dobrotvore, priložnike, poklonike, moški svetoga Vasilija Ostroškoga, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda, sada i uvijek, i u vjekove, vjekova. Arhijerejstvo Tvoje, da pomene Gospod Bog, u carstvu svome svada, sada i uvijek, i u vjekove vjekova. Visoko preosvećenog arhijepiskopa mitropolita i oca našega Joanikija, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i u vekove, vekova. Prisno pamjatnoga mitropolita i arhijepiskopa našega Amfilohija i sve one koji su prešli iz ovog života sa nadom na vaskrsenje u život večni, osobito nevinu decu našu, učitelje i radnike po školama našim koji su stradali i sve one koji trpe zlostavljanja Hristovog imena radi. Bratije, ove svete obitelji koji su prešli iz ovog života u život večni i sve one koje smo pomenuli na današnjem predloženju ili koje se vi sećate u vašim svetim molitvama, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek i u vekove, vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo, da prošli Bogu, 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 da prošli B
izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i nužde, Gospodu se pomolimo. Štiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvoju. Sam dan, savršen svet, miran i bezgrešan od Gospoda, molimo. Daj Gospodi. Ađela mira, vrdu Bože, čuvara duša i tela naših od Gospoda, molimo. Daj Gospodi. Oprošta i otpuštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Daj Gospodi. Dobro i korisno dušama našim i mir svetu od Gospoda, molimo. Daj Gospodi. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda, molimo. Daj Gospodi. Daj života našeg da bude hrišćanski, bez bole, neposkidan, miran. I dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Daj Gospodi. Naši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisno Djevu Mariju, svima svetima, sami sebe i jedne druge i sam život svoj, Hristu Bogu, predajmo. Predje, Gospodi. I osjetno nosi nad Bogosa kojim si blagosloven sa prsti blagim, otvorni Tvojim duhom, sada i u vijekove vijekova. Amin. Druge, da bismo jednodušno ispovjedali. Srcom,
za vas i za mnoge izliva na opuštenje grehovo. Daruj ga svetim tvojim crkvama, u miru
čitava časna, zdrava, dugovečna, i na pravilno upravlja riječu istine Tvoje. Srcem slavimo i pjevamo prečasno veličanstveno ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Thank you.
Yeah.
zvuče. Thank you.
Thank you.
Božanskim, svetim, prečistim, besmrtnim, nebeskim, život vodim strašnim Hristovim tajnama, stojeći smjeno dostojno za blagodarimo Gospodu. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Izmolivši sam dan, savršen, svetminan i bezgrešan, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Gdje si ti, osvećenje naše, i te mi slavu odnosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, da je uvijek i uvijekove, vijekovo. U miru iziđimo. Gospode, se pomolimo. Gospode, ti blagosiljaš one koji tebe proslavljaju, i osvećuješ one koji su te brzde, spasi narod tvoj, blagoslovi nasljeđe tvoje, čuvaj punoću crkve tvoje, osveti one koji ljube krasnoću doma tvoga, ti prosti božanskog sela tvoja, i ne ostavi nas koji su tebe nadamo, da li mi, svijet u tvome crkvama tvojim, sveštenici, nek se mu narod tvome svaku želi dan, i svaki savršen pokon dozvoje si od djete noća svjetlosti, i tebi slavno da podarenje. Bole si kaba, bole si kaba. Ojcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek, jer to je nekako. Pomolimo. Gore mi ovo molim te. Gospode, Bože naš, blagoslovi ove hljebove i ovo vino,
veći svet, svakda, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Gospode Bože naš, ovo ti prinosimo u slavu imena Tvojega, u čast i spomen svetoga Vasilija Ostroškoga Čudotvorca, čijim molitvama, Gospode, spasi i pomiluj svetu obitelj ovu, sve poklonike ove svetinje, sve današnje svečare i sve ljude Tvoje, s kraja na kraj vaseljene. Amin. Amin. Molimo za visoko preosveštenog mitropolita našeg Ionikije, preosveštene episkope Irineja, Sergija, Kirila i Metod i za svu Hristu braću našu. Još se molimo za sve današnje svečare, slugu Božijeg, igumanove svete obitelji, Sergija, Arhimandrite, za svu Hristu bratstvo njegovom, za sve poklonike, za milo životni zdravlje, spasenje njihovo, recimo. Još se molimo za sve pravoslavne hrišćane. Jesi, milosti, čekovi, vodite, slavno.
Gospodina naš, Bogo blagodati u čovjeka ljubije, vsek dan i nje i prismo i po vijeki veku. Hvala tebi, Hriste Bože, nado naša slava tebi. Vaskrsni iz mrtvih Hristos, istiniti Bog naš, molitva prešte svoje majke, sinom častoga i život Boga krsta, molitvama svetih slavnih, svehvanih apostola, svetog oca našega Jovana Zlatostoga, svetih srpskih prosvetitelja i učitelja, Simeona Mirotočivoga, svetija Save, Arsenija, njihovima Maksima, Vasilija Ostroškoga, čudotvorca, čiji spone vršimo, oca našega Petra Cetinskoga, čudotvorca, sveti pravednih bogoroditelja, Joakima Jane i svih svetih, da nas pomiluje i spasi, kao blagi čoveko ljubi. Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Slava Bogu živome i istinitome koji nas je danas okupio ovdje na ovaj sveti dan pod mošti svetoga oca našega Vasilija Ostroškoga, kao što smo to naučili svake godine i ove godine, mada u malo težim prilikama, jer nijesmo baš očekivali ovliku kišu. Sabrali smo se ovdje da izmolimo milost od Boga i od svetoga Vasilija, koji svoju milost izliva na crkvu svoju vjekovima, otkad počivaju njegove svete mošti ovdje u manastiru Ostrogu. Ne bih ništa tumačio zašto je danas ovolika kiša, pa i vrijeme joj je. Ovo su dani kada Gospod zaliva zemlju kišom, da bi sve rodilo. I neka da Bog da među nama rađa ljubav, dobrota, mir, sloga i svako istinsko dobro. Znam samo jedno. Kada smo se god spasili prateći mošti svetoga Vasilija Ostroškoga, to se nama obratilo u veliki blagoslov i na veliku sreću i radost. Sjećate se dobro kakvi su potoci voda bili po Nikšićkim ulicama 96. godine kada su prolazile mošti svetoga Vasilija kroz grad Nikšić. Pa je naš blaženo počinjši mitropolit tada rekao da je dobro što je bilo toliko kiše da se očistimo od naših grehova. I zamolio je tada svetoga Vasilija da prekrati zla koja se događaju u našem narodu, a posebno da zaustavi samoubistva. I pamti se da bakar duže vrijeme nije više bilo ni jedno samoubistvo u Nikšićkoj opštini. A posebno decembra mjeseca 21.
kada smo opet zbog muke i nevolje koju smo doživeli, budući progonjeni od bezbožne vlasti, donosili mošti Svetoga Vasilija u grad Nikšić. I tada je isto bila ovakva kiša i tada je naš narod po 7 sati stajao u red da pristupi životu Svetoga Vasilija i svi su dobili blagoslov, iako su svi bili mokri do gole kože u decembru mjesecu. Niko nam nije rekao da je bilo ko prehladio ili da je dobio kijavicu ili bilo šta, nego naprotiv, to im je svima koji su pristupali Svetome Vasiliju bio veliki blagoslov i za zdravlje i duša i tijela. Neka to bude i sa nama danas, a naročito sa ovom djecom i omladinom koja su dolazila pješke od Podgorice, od Nikšića, od Devesinja, od Trebinja i Boga mi ne znam odakle sve, ali vidio sam puno djece i omladine od juče, a i prethodnih dana je bilo i mnogi su išli bosi. To je velika ljubav, neće ih Sveti Vasilije ostaviti, nego će ih blagosloviti za tu njihovu ljubav i za veliku žrtvu koju su podnijeli da je prinesu Svetome Vasiliju. Božja milost izliva se preko njegovog sveštenog života na cijel naš narod vjekovima. Evo taj nepresušni izvor i nas je danas ovdje ukrijepio te smo ovu svetu službu svršili kako carski valja i trebuje. I blagodarim našim arhijerejima, Irineju, Sergiju, Kirilu, Metodiju i mnogim sveštenicima koji su došli da pomognu i koji su uzeli učešća u ovoj svetoj današnjoj službi. Neka svima bude i na radost, i na zdravlje, i na spasenje duša i tijela. Svima vama, amin Bože. Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Čekaju ih sa suncobranima, neće ti pogledati.